Opština Sremski Karlovci u skladu sa zakonom o javnom zdravlju u obavezi da napravi lokalni akcioni plan za javno zdravlje. Do sada je formiran Savet za zdravlje, a sazvana je sednica radne grupe za izradu plana javnog zdravlja opštine Sremski Karlovci. 14 od 15 prijavljenih studenata, čiji su proseci iznad 9, dobijeće u narednih 10 meseci stipendije opštine Sremski Karlovci. U Sremskim Karlovcima je na snazi nova odluka o lokalnoj komunalnoj taksi. U njoj su obuhvaćena, kako je rečeno, sva moguća zauzeća javne površine, a precizirana je i takozvana ulična prodaja. Socijalno ugroženim porodicama, izbjeglih i interno raseljenih lica koje su trenutno nastanjene u Sremskim Karlovcima, u toku decembra stiže novčana pomoć od po 15.000 dinara. Opština Sremski Karlovci priključila se ove godine obeležavanju 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama. Od 25. novembra do 10. decembra, poput 100 država sa 1700 organizacija, u Karlovcima je narandžastom svetlošću obasjena zgrada magistrata. Ta boja simboliše svetlu i optimističnu budućnost oslobođenu od nasilja nad ženama i devojčicama. Opština Sremski Karlovci u skladu sa zakonom o javnom zdravlju u obavezi da napravi lokalni akcioni plan za javno zdravlje. Do sada je formiran Savet za zdravlje, a sazvana je sednica radne grupe za izradu plana javnog zdravlja opštine Sremski Karlovci. U skladu sa zakonom o javnom zdravlju i zakonom o budžetskom sistemu u obavezi smo da usvojimo, odnosno da nastavimo izradimo plan javnog zdravlja, koji kasnije usvaja Skupština na predlog Saveta za zdravlje opštine. U toku samog rada imat ćemo nekoliko koraka, izrada slike javnog zdravlja, gde ćemo primeniti nekoliko anketa, uopšti kvalitet života u Karlovcima i brza procena RAP metodom. Plan javnog zdravlja će u sebi sadržati sliku stanja javnog zdravlja na osnovu kog će biti detektovani glavni faktori rizika po zdravlje stanovništva. U skladu sa tim biće donet akcioni plan koji će predvideti mere za unapređenje kvaliteta i dužine života stanovništva i mere za poboljšanje zdravlja stanovništva, što su osnovni pokazatelji brige o zdravlju. Pa krenuli smo od toga da prvo objasnimo šta je to javno zdravlje, jer je mnogima još uvek to nejasno i dakle najvažnije je da se fokusiramo na izradu slike javnog zdravlja, jer je to najvažniji i najobimniji deo posla. I ako dobijemo tu dobre podatke, onda ćemo moći tačno da znamo koji su problemi u našoj opštini i šta možemo da uradimo po tom pitanju da poboljšamo stanje javnog zdravlja i uopšte zdravlja ljudi. Ja imam veliku obavezu da kao profesor medicinskog fakulteta u Novom Sadu i kao predsednik Kliničkog centra Vojvodine budem na ovom sastanku što se tiče javnog plana unapređenja zdravstva, kulture i umetnosti u Sremskim Karlovcima. Danas ćemo imati prvu sednicu Komisije za unapređenje kvaliteta zdravstvene zaštite opštine Sremskih Karlovaca. Ja sam počastovan što ću sa svoje strane doprineti da pomognem pre svega prosvećivanju. Plan javnog zdravlja je značajan dokument koji se bavi načinom na koji se troši novac na zdravstvo. Njime se praktično trasira način trošenja novca, energije i ljudskih resursa vezanih za organizovane aktivnosti lokalne zajednice na zaštiti javnog zdravlja. Kako bi građani mogli da imaju zdraviju i bezbedniju životnu i radnu okolinu i naravno bolji kvalitet života. 14 od 15 prijavljenih studenata, čiji su proseci iznad 9, dobijeće u narednih 10 meseci stipendije opštine Sremski Karlovci. Budući akademski građani potpisali su ugovore o stipendiranju na svečanosti u zgradi magistrata. Studiram na Akademiji umetnosti u Novom Sadu, smer muzička produkcija, i uglavnom ću iskoristiti ovaj novac da nekako u radu na mom fakultetu, pošto treba mi sposoban kompjuter za muzičku produkciju i neku određenu audio opremu. Pošto sam i prošle godine takođe bila, dobila stipendiju opštine Sremski Karlovci, i tada sam isto razmišljala kako da iskoristim na najbolji mogući način. I odlučila sam naravno da određeni deo pomognem i dam roditeljima, naravno što se tiče ovako svakodnevnih potrepština, ali određeni deo novca svakako i prvenstveno sam uložila u sebe učenje novog jezika, nemačkog, i mislim da to zaista potrebno. Jeste da mnogo znači, ali nemam još u planu
na što bi mogao da iskoristim. Studiram ruski jezik na filozofskom fakultetu, druga sam godina i vrlo će mi značiti ovaj novac u smislu da kako za kupovinu knjiga, tako možda da upišem još neki drugi strani jezik da izučavam, ali svakako ću uložiti u neko putovanje, odnosno velika mi je želja da opet odem u Rusiju i da tu stipendiju iskoristim u te svrhe. Narednih 10 mjeseci na njihove račune stizaće uplate od po 10.000 dinara koliko je opredeljeno odlukom opštinskog veća. Za dodelu stipendije studentima bio je raspisan od 27. oktobra do 10. novembra. Pravo na stipendije mogli su ostvariti studenti, redovni studenti visokoškolskih ustanova, čiji je osnivač Republika Srbija i Autonomna pokrajina Vojvodina, koji imaju prebivalište u Sremskim Karlovcima, koji nisu obnavljali godinu, redovno su upisali jednu od druge do posljednje godine. Naravno su položili sve ispite. Osim ovih stipendija, podsjećamo, opština Sremski Karlovci izdvojila je novac za stipendiranje najboljih srednjoškolaca. U Sremskim Karlovcima je na snazi nova odluka o lokalnoj komunalnoj taksi. U njoj su obuhvaćena, kako je rečeno, sva moguća zauzeća javne površine, a precizirana je i takozvana ulična prodaja. Najveća su novina što smo kroz ovu novu odluku o lokalnim komunalnim taksama predvidjeli sva moguća zauzeća koje mogu da se desi na našoj teritoriji, a prvenstveno mislim na zauzeće sa reklamnim tablama, reklamnim oznakama, panoima, bilbordima i ostalo. Sve je tarifirano, moći će da se izdaju rešenja, to jest građani koji budu zainteresovani da na javnim površinama oglase svoje firme, moći će preko našeg odeljenja da podnesu zahtev i da im se na osnovu zahteva odobri posljednji reklamnih oznaka. Druga novina je što smo kroz ovu odluku precizirali i tu uličnu prodaju, odnosno uveli smo model i zimske prodaje, prvenstveno mislim na trg Branka Radičevića, gdje će građani koji budu zainteresovani moći da prodaju i u toku zime, naravno ukoliko im to vremenski uslovi dozvoljavaju. Tu smo napravili da bude 50% od cene za letnji period, tako da je za letnji period 120 dinara po metru kvadratnom, a u zimskom 60 dinara po metru kvadratnom. Što se tiče reklamnih tabli, to je neka novina s kojima nismo imali dodirnih tačaka ranijih godina. Cena je od 10 do 20 dinara po metru kvadratnom. Zavisno od lokacije i zavisno od tipa reklamne oznake, da li je svetleća reklama, da li je jednostrana tabla, dvostrana i ostalo. Socijalno ugroženim porodicama izbjeglih i interno raseljenih lica koje su trenutno nastanjene u Sremskim Karlovcima u toku decembra stiže novčana pomoć od po 15.000 dinara. Opština Sremski Karlovci će u toku decembra mjeseca podeliti po 15.000 dinara za izbjeglice i interno raseljena lica. Isključivo izbjeglice i raseljena lica koje imaju status, znači imaju validnu izbjegličku legitimaciju, nastanjeni su u Sremskim Karlovcima i imaju potrebu za kupovinu lekova, za lekarske preglede, za nastavak lečenja, kupovinu ogreva ili ostalih nekih potrepština koje su im neophodne za život. Ova kategorija interno raseljena lica koje su obuhvaćena pomoći, sami će, znači, apsolutno na njima je da se opredele koji vid pomoći, za koji vid pomoći će utrošiti sredstva. Sredstva će podići na šalteru pošte, znači po osobi, po porodice 15.000 dinara. Komesarijat za izbjeglice i migracije Republike Srbije opredelio je ukupno 375.000 dinara za te potrebe opštini Sremski Karlovci. Opština Sremski Karlovci priključila se ove godine obeležavanju 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama. Od 25. novembra do 10. decembra, poput 100 država sa 1700 organizacija, u Karlovcima je narandžastom svetlošću obasjena zgrada magistrata. Ta boja simboliše svetlu i optimističnu budućnost oslobođenu od nasilja nad ženama i devojčicama. Na preporuku koordinacijog tela za rodnu ravnopravnost, opština Sremski Karlovci se uključila u akciju obeležavanje 16 dana aktivizma nad nasiljem nad ženama. Odlučili smo se da osvetlimo zgradu magistrata po preporuci u narandžastoj boji. Osvetljenje će biti svih 10 dana, znači od 25. novembra do 10. decembra, u vremenu od 16.30 do 23 časa.
Cilj kampanje 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama je podizanje svesti i preuzimanje akcije za suzbijanje nasilja nad ženama. Pred novogodišnje i božićne praznike Karlovci dobijaju svečaniji izgled zahvaljujući uličnom ukrašavanju. Mi smo krenuli sa ukrašavanjem juče. Očekujemo da će radovi svi biti završeni sa novogodišnjim jelkom do 15. decembra. Nažalost, zbog nedostatka sredstava ove godine nismo uspjeli da nabijemo nove ukrase. Koristit ćemo stare ukrase i za ova sredstva koja smo odvojili isključivo će biti plaćeni radovi na montaži i demontaži i skladištenju ukrasa koje imamo. Opština Sremski Karlovci u skladu sa Zakonom o javnom zdravlju u obavezi da napravi lokalni akcioni plan za javno zdravlje. Do sada je formiran Savet za zdravlje, a sazvana je sednica radne grupe za izradu plana javnog zdravlja opštine Sremski Karlovci. 14 od 15 prijavljenih studenata čiji su proseci iznad 9 dobijeće u narednih 10 mjeseci stipendije opštine Sremski Karlovci. U Sremskim Karlovcima je na snazi nova odluka o lokalnoj komunalnoj taksi. U njoj su obuhvaćena, kako je rečeno, sva moguća zauzeća javne površine, a precizirana je i takozvana ulična prodaja. Socijalno ugroženim porodicama, izbjeglih i interno raseljenih lica koje su trenutno nastanjene u Sremskim Karlovcima, u toku decembra stiže novčana pomoć od po 15.000 dinara. Opština Sremski Karlovci priključila se ove godine obeležavanju 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama. Od 25. novembra do 10. decembra, poput 100 država sa 1700 organizacija, u Karlovcima je narandžastom svetlošću obasjena zgrada magistrata. Ta boja simboliše svetlu i optimističnu budućnost oslobođenu od nasilja nad ženama i devojčicama.